Delicious break. Delicious. Delicious break. Delicious. Delicious. Delicious break. Dobro veče, poštovani gledaoci, vi gledate još jedno izdanje emisije Razglednica grada, u kojoj možete saznati o dešavanjima u našem gradu proteklih 7 dana. Javna rasprava o nacrtu odluke o budžetu opštine Bijelo Polje za 2012. godinu i programu uređenja prostora na kojoj su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave, političkih partija, mjesnih zajednica i građana, održana je u Velikoj sali Skupštine opštine Bijelo Polje. U sali Skupštine opštine Bijelo Polje održana je centralna javna rasprava o nacrtu odluke u budžetu opštine Bijelo Polje za 2012. godinu i program uređenja prostora na koji su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave, političkih partija, mjesnih zajednica i građana. Predsjednik opštine Bijelo Polje Aleksandar Šurić je istakao da su ovo dva strateški ključna dokumenta za funkcionisanje opštine u narednoj godini. Danas osim nacrta odluke o budžetu opštine Bijelo Polje za 2013. godinu imamo i program uređenja prostora opštine Bijelo Polje također za narednu godinu i predlažem da obje rasprave objedinimo, ukoliko se slažete sa tim, jer ćemo sve primjedbe, prijedloge evidentirati i na kraju pokušati to zajedno da usaglasimo, da to bude proizvod ove javne rasprave, jer je to i suština, a da na početku damo, dakle, našim predviđenim uvodničarima po ove dvije teme da ukratko izlože suštinu oba ova, mogu reći, strateška dokumenta, iako su jednogodišnja, oba po trajanju, ali su ključna za funkcionisanje lokalne uprave u narednoj godini i nekakva osovina njenog rada. Budžet opštine Bijelo Polje za 2013. godinu planiran u iznosu od 10,5 miliona eura, a sekretar sekretarijata za financije Lidan Uhođić ističe da s obzirom da izdaci lokalne samouprave imaju značajno učešće u ukupnoj javnoj potrošnji. Lokalni prihodi planiraju se u iznosu 3 miliona 190 hiljada eura i učestvuju sa 30,4% budžetskih prihoda. Ustupljeni prihodi planiraju se u iznosu 1 milijon 150 hiljada eura i čine 10,9% budžetskih prihoda. Prihodi od dotacija i donacija planiraju se u iznosu 4 miliona 50 hiljada i čine 38,6% prihoda budžeta. Prihod od prodaje imovine planiramo da realizujemo u iznosu od 1 milijon 400 hiljada eura. U cilju racionalizacije broja zaposlenih u organima lokalne uprave, javnih ustanova i javnih preduzeća, planiramo kreditno zaduženje iznosu 250 hiljada eura, koja su sredstva bila upotrijebljena za isplatu otpremnina radnika koji će osloboditi svoja radna mjesta. Izdaci budžeta se planiraju u iznosu 10 miliona 500 hiljada eura. Operativni budžet iz kojeg se finansiraju bruto zarade, materijalni troškovi i usluge, ostale naknade i primanje zaposlenih, tekuće održavanje objekata i opreme, zakup objekata, komunalne usluge, transferi pojedincima, NVO javnom sektoru se planiraju u iznosu 7 milijuna 388 hiljada eura ili 70,4% budžetskih rashoda. Bruto zarade se planiraju u iznosu 2 milijuna 304 hiljada 200 i čine 21,9% rashoda budžeta. Ostala primanja i naknade zaposlenih u koje su sadržane i otpremnine planiraju su iznosu 428 hiljada i čine 4,07%. Izdaci za materijali i usluge se planiraju u iznosu 520 hiljada 900 i učestvuju u rashodima budžeta sa 4,9%. U ovim troškovima najveći izdatak predstavljaju troškovi za električnu energiju i grijanje u iznosu od 161 hiljada 200 i učestvuju sa oko 30,94% materijalnih troškova. Za tekuće održavanje objekata, opreme i javnih površina planiramo izdatke u iznosu 675.500, od čega je na tekuće održavanje javnih puteva i javnih površina ide iznos od 600.000 eura. U budžetskim troškovima učestvuju sa 6,4%. Kada je u pitanju program javnih radova za 2013. godinu, sekretar sekretarijata za uređenje prostora i održivi razvoj Milanko Minić je istakao da ovaj program predviđa i nastavak izrade prostorno-urbanističkog plana opštine Bijelo Polje, kojim će se definisati novi koncept uređenja prostora zasnovana potrebama i interesima građana. Program uređenja prostora za narednu godinu između ostalog predviđa i nastavak izrade prostorno-urbanističkog plana Bijelog Polja i studijskih osnova kojima će se definisati novi koncept uređenja prostora zasnovan na potrebama i interesima građana. Koristim ovu priliku da vas obavijestim da je PUP u fazi prednacrta, to jest nacrta, i da je realno očekivati njegovo usvajanje u martu mjesecu.
što znači da uređenjem prostora smatra se privođenje prostora namjenama utvrđenim prostornim i urbanističkim planovima. Želim da vam iznesem i sljedeći podatak. Prostorni plan naše opštine iznosi 924 km kvadratna, a mreža opštinskih i nekategorisanih puteva 929 km dužnih, što znači da svaki kilometar kvadratni površine naše opštine ima 1 km opštinskog puta. To je najbolji pokazatelj koliko je lokalna uprava vodila računa o razvoju putne infrastrukture na čitavoj teritoriji naše opštine. Dok mreža državnih puteva iznosi magistralni 48 km, regionalni 36, željezničkog saobraćaja 27 km i planiranog autoputa 23 km. Kao donosioci odluka o uređenju prostora moramo voditi računa o prostoru, koristiti ga na način da odgovorimo potrebama sadašnjih generacija sa racionalnim razmišljanjima o budućim generacijama. U sali Skupštine opštine povodom Međunarodnog dana borbe protiv korupcije, nevladina organizacija Euromost u saradnji sa opštinskim timom za borbu protiv korupcije, upravom policije, područna jedinica Bijelopolje, opštinskom kancelarijom za mlade organizovali panel diskusiju na temu borbe protiv korupcije na lokalnom nivou. Povodom 9. decembra Međunarodnog dana borbe protiv korupcije, opštinski tim za borbu protiv korupcije, nevladina organizacija Euromost, uprava policije, poslovna jedinica Bijelopolje i opštinska kancelarija za mlade organizovali su danas u sali Skupštine opštine Bijelopolje panel diskusiju na temu borba protiv korupcije na lokalnom nivou. Diskusiji su prisustvovali i predsjednik opštine Bijelopolje Aleksandar Žurić i potpredsjednici Radovan Obradović i Tufik Bojačić, kao i predsjednik Skupštine opštine Bijelopolje Džemal Ljušković. Milorad Rmandić, rukovodilac opštinskog tima za borbu protiv korupcije, najavio izradu novog modela akcionog plana za borbu protiv korupcije koji će biti rađen u režiji OEBS-a. Najavili smo izradu novog modela akcionog plana za borbu protiv korupcije koji će biti rađen u režiji OEBS-a zajedno sa predstavnicima opština, tako da ćemo moći očekivati u narednom periodu 2012-2016. godina razvoj aktivnosti po dubini i sa mnogo većom konkretizacijom nego što je to bilo do sada. Dosadašnja aktivnost se uglavnom odvijala u pravcu stvaranja pravnog i institucionalnog okvira za borbu protiv korupcije, a sada će biti potrebno mnogo drugih konkretnih aktivnosti u svim oblastima koje su za javnost veoma interesantne kao podložne korupciji. Izvršni direktor nevladine organizacije Euromost Almer Mekić istakao je da bi otvaranje jedne kancelarije za borbu protiv korupcije na lokalnom nivou bio... Borba protiv korupcije, kao što je svi znate, glavni uslov da Crna Gora uđe u Evropsku uniju i da nas smo svi bili saglasni, znači da moramo svi još jače da realizujemo aktivnosti, da krenemo u toj borbi. Ono što želim naglasiti da nevladin sektor mora još jače da se uključi u opštini Bijelopolje i svim opštinama na sjeveru Crne Gore, znači da krenu u još većim aktivnostima zajedno sa ovim institucijama, da što se tiče aktivnosti borbe protiv korupcije. Želim bi samo ovaj put da zahvalim i predsjedniku opštine koji uvijek na svaku temu je uvijek otvoren, kao što vidite danas je prisustvo svih velikog broja službenika opštine Bijelopolje, kao da se zahvalim i opštinskom timu za borbu protiv korupcije, jer ovo nije prvi put da zajedno sa ovim opštinskim timom organizujemo ovakve aktivnosti, obzirom da smo već jednom organizovali jedno veliki okrugli sto zajedno sa upravom za antikorupcijsku inicijativu. U Bijelom polju je bilo svečano. Naime, u velikoj sali Bijelopoljskog centra za kulturu održana je svečana akademija povodom 90 godina postojanja fudbalskog kluba Jedinstvo, što ga čini jednim od najstarijih klubova u Crnoj Gori. Thank you.
intoniranjem državne himne, svečanom akademijom i nizom aktivnosti je proslavljena 90 godina postojanja fudbalskog kluba Jedinstvo. Ovaj izuzetno popularan klub, osnovan 1922. godine, decenijama je pronosio slavu Bijelopolja širom zemlje i regiona. Na svečanoj akademiji predsjednik kluba Radovan Obradović istakao da je Jedinstvo 5 puta osvajalo Kup Crne Gore i da je jedan od najstarijih klubova, čije ime sa ponosom se izgovara. U Jedinstvu su sastavale mnoge generacije i velika fudbalska imena poput reprezentativaca braće Branislav i Ante Drobnjaka. Danas možemo da budemo ponosni jer imamo stabilan i kvalitetan klub kome posebno želimo da afirmišemo mlađe kategorije, istakao je Obradović. Te 1922. godine formiran je fudbalski klub Jedinstvo pod nazivom Sloga. Tokom svog postojanja mijenjao je naziv u Podmladak, zatim u Bratstvo. 1945. godine nosio je naziv, naravno, heroja Rifata Budževića Trlša. Zatim ponovo u Slogu, odnosno u Bratstvo, da bi od 1954. godine nosio sadašnji naziv Jedinstvo. Jedinstvo je trajalo i kroz ratove, nije prekidalo svoje aktivnosti. Mijenjali su se državni oblici, uređenje, nazivi države u kojoj je postojalo, od Saveza Srba, Hrvata i Slovenaca, od Kraljevine Jugoslavije, od Demokratske federativne Jugoslavije, od Federativne narodne republike Jugoslavije, od Socijalističke federativne narodne republike Jugoslavije, u Saveznoj republici Jugoslavije, u državnoj zajednici Srba i Crna Gora i danas u Crnoj Gori. Dakle, ukazujem samo na to kolika je čast i ponos spomenuti ime Jedinstvo. Jedinstvo koje je značajno za Bijelopolje ili samo kazuje da je ovo grad multietničkog sklada, mira, tolerancije svih ljudi, vjera i nacija. Sa željom da zaista naši mladi fudbaleri dostignu visinu naših velikih fudbalera koje sam naprijed nabrojao i sa željom sa vama da se okupljamo u zdravlju i veselju i sa željom da konačno monografiju napravi veliki čovjek entuzijasta koji će i prirediti fotografiju slika koju ovjekovječio sve ovo sa posebnom zahvalnošću gospodinu Dudici Jelkočeviću. Ja vas pozdravljam i šeno živel. Na svečanoj akademiji uručene su zahvalnice između ostalih televiziji San za doprinos razvoju kluba, prikazani film o Jedinstvu, potom priređena izložba fotografija. U sklopu proslave ovog jubileja ranije u dvorani Nikoljac odigrana je revijalna utakmica u kojoj su veterani Crne Gore savladali Jedinstvo rezultatom 6-3. Komisija koja se bavi stambenom politikom u okviru Bijelopoljskog udruženja penzionera završila je rad i raspodijelila 10 stambenih jedinica na Ribarevinama kao i 50 kredita u iznosu od po 500 eura za adaptaciju stambenog prostora. U skladu sa planom i programom aktivnosti za ovaj period godine Bijelopoljsko udruženje penzionera, odnosno nadležna komisija za raspodjelu stanova i kredita, donijela je na današnjoj sjednici odluku o raspodjeli 10 stambenih jedinica u zgradi na Ribarevinama i 50 odluka za raspodjelu kredita od 500 eura za rješavanje stambene problematike. Po riječima nadležnih sve je obavljeno na javan i transparentan način. Evo mogu da vam kažu da je komisija radila već 15 dana, da je obišla sve podnosioce zahtjeva i sa lica mjesta zapisnik imala po pravilniku je radila i mislim da je potrefila po mom mišljenju, jer sam ja bio prisutan sa komisijom, da je radila što ono kažu ni po babu ni po stričevima i mislim da je uradila dobar posao, da je potrefila pravim ljudima kojim trebalo dati stanove, ove stambene jedinice i ljudima koji je trebalo dati za pozor. Kamo sreće da smo imali sredstava, pa svim podnesem zahtjev da smo mogli udovoljiti, ali borit ćemo se, dobro je jedan stan dati u ovoj krizi ovome, a ne 10 stanova. Znači 10 naši ovi penzionera će za novu godinu, za dan oslobođenja Bijelog polja dobiti ključeve od stanova, što mi je veliko zadovoljstvo i prije nove godine 50 penzionera će dobiti po 500 eura na 5 godina, što je minimalna otplata za poboljšanje uslova stambeni. Imalo je njih, predali su njih, bilo oko 63 tija zahteva je bilo, a dobija se samo 10. Tako da su morali sve obići na lice mjesta i to stvarno stanje, stanovanje njihove pogledati, zapisnički sve zavisi konstatova. Kriterijom za dodjelu ovih stanova imali smo pravilnik po kojemu smo radili, taj pravilnik striktno, u njemu je unešeno šta treba da se uradi, u tom pravilniku su bodovi pripremljeni po dokumentaciji, koja dokumentacija trebala predati za te stanove, tako da smo mi to sve izbodovali
i na kraju ko je najviše imao bodova od tija 63, 10 jer na listu bili 10 je stanova trebalo i izveli najveći broj bodova kad smo sve sabrali, ti što su najviše bodova imali, ti su stanovi dobili. Evo sad da vi pročitam ovi koji su stanovi dobili. Prvo dobio, ne moram broj bodova čitati, samo koji su dobili. Radmanović, Tomislav, prvi, onda Radović, Tomislav, Nedeljković, Petrana, onda Bugarin, Veselin, Jeftović, Vukola, Zajmović, Muradija, Filurija, Hankuša, Bulatović, Luka, Mašković, Ruža, Čvorović, Radomir, Radmanović, Stana. Tija 10 je dobilo stanove i najveći broj bodova imali. U proteklih nekoliko dana Bjelopoljska služba zaštite i spašavanja imala je pune ruke posla. Naime, osim gašenja nekoliko požara, bili su angažovani na spašavanju i evakuaciji nekoliko starijih osoba u udaljenim bjelopoljskim selima. Ovo su stari snimci evakuacije starih i bolesnih ljudi od strane službe zaštite i spašavanja iz mjeseca februara, a i u posljednjih nekoliko dana imale su pune ruke posla. Naime, već prvog dana snježnih padavina evakuisali su bračni par Marković iz 50 km udaljeno sela Slatka, zatim jednu osobu iz sela Dobrenje, dok su jučer dopremili lijekove jednoj porodici u selu Jasen. Konkretno možemo navesti dva primjera gdje smo, zahvaljujući nama, spašeni ljudi, spašeni su ljudski životi. To se konkretno odnosi na Slatku gdje su spaseno dvoje lica, muž i žena Marković, Jelenka i Gojko. I druga akcija je bila u selu Jasen gdje je također dijete bilo bolesno, ali također smo bili spremni da ih vršimo spasavanje njihovo do obližne bolnice. Međutim, majka nije dozvolila jer nije imala povratni prevoz nazad do kuće. Onda imali smo također jedan transport jednog nepokretnog lica do mjesta Dobrinje, to je isto jedno udaljeno selo odavde, tako da ovih dana imamo baš puno ruke posla, nadam se da će biti sve manje i manje. Osim spašavanja evakuacija, bilo je nekoliko požara i to je rekao. Također smo imali, i što je kod nas karakteristično za ovo doba godine, nekoliko i intervencija požara, uglavnom se to odnose požari na neočišćenje dimnjake i gdje ljudi ne praktikuju da izvode takve radnje, pa onda dođe do zapaljivanja i što naravno se proširi i kasnije požar. Takav sličan primjer smo imali i u Pruškoj, vlasnika Bučan Jaska, gdje je također dimnjak zahvatio krov, ali efikasnom intervencijom i pravovremenim djelovanjem smo uspjeli da spasimo sa minimalnim štetama na objektu. Pjesmom Još ne sviće rujna zora, interpretatorka Renata Perazić, uz pratnju virtuoza na harmonici Safeta Drljana, uvjela je bjelopoljsku publiku u veče Sevdaha, Safet Drljan i prijatelji, koji je održan u Centru za kulturu. U Bjelopoljskom centru za kulturu u organizaciji Centra za kulturu manjinskih naroda Crne Gore održano je veče Sevdaha, Safe Drljan i prijatelji. Da je Sevdalinka inspiracija i današnjim generacijama muzičara, uvjerili su nas i ovi mladi izvođači. Sinteza klasike i Sevdaha na repertuaru koncerta je lični pečat Safeta Drljana, koji je svojim umijećem dirnuo u srca bjelopoljske publike. Koncert se sastojao iz dva dijela. U prvom dijelu Drljan se predstavio klasičnim kompozicijama, a u drugom dijelu uz pomoć prijatelja izvedene su odabrane sevdalinke. Prema riječima Derviša Selhanovića, direktora Centra za kulturu manjinskih naroda Crne Gore, Safet Drljan uspješno gradi svoju reputaciju kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Safet Drljan je već prepoznatljiva pojava u kulturnom i muzičkom životu Crne Gore. Po svom evidentnom talentu, umjetničkom demiurgu, kao instrumentalista, vrstan akademski harmonikaš, on temeljno stvara primjetnu reputaciju kao kod nas, tako i inostranstvo. Sevdalinka je istinska, tragična i univerzalna umjetnost. Bol koja pjeva i kao takva je onaj kulturni dragulj koji se mnogo bolje kotira u svijetu nego ovdje kod nas. Istorijski socijalna okolnosti pod kojima je Sevdalinka nastala i gdje se pojavljuje posljedice su osmanskih osvajanja i prodore slavno našeg kraja.
Pored Safeta Drljana na koncertu su nastupili Renata Perazić, Emina Čivović, Đulija Pelinku, Dina Kukelj, Tatjana Tanja Selhanović i pjesnik Rajko Joličić. Poštovani gledaoci, slijedi anketa koja je posvećena 7. godišnjici našeg postojanja i rada. Razgovarali smo sa rukovodiocima i direktorima nekih ustanova i preduzeća sa kojima smo sarađivali u prethodnom periodu, pa predlažem da pogledamo šta oni misle o našem radu. Iskreno čestitam sam televiziji i uposlinemo u njoj jubilej. Dakle, sjećam se kada smo prije 7 godina bili u prilici da pozdravimo odluku po kome smo dobili prvu lokalnu televiziju i zaista poslije tih, da kažemo, početnog entuzijazma i sumnji u svrsishodnost i uopšte mogućnost opstanka ove televizije, danas smo u situaciji da možemo konstatovati da je sam televizija apsolutno ostvarila cilj svoga postojanja i ne samo što je postala lokalna televizija, nego i televizija koja se sada može putem satelitskog signala gledati i van granica naše zemlje, dakle mogu je gledati i naši iseljenici iz Crne Gore. Konačno, moram iskazati zadovoljstvom i nivom saradnje između gimnazije i sam televizije i ovoga puta zahvalnost na zaista korektnoj saradnji tokom svih ovih godina. Zahvalni smo što ste na vrlo afirmativan način pratili što ono što mi radimo u gimnaziji, predočili našim građanima, djeci, njihovim roditeljima i na taj način, da kažemo, afirmisali sve društvene vrijednosti koje mi ovdje pokušavamo uraditi. Naravno, iskoristit ću priliku da vam zaželim uspješan rad, da vam zaželim dugo opstajanje na medijskom nebu Crne Gore i da budete od koristi i građanima Bijelog Polja i svima onima koji vas širom svijeta slušaju i gledaju. Prvo da čestitam taj za vas značajan jubilej i za nas svakako značajan jubilej. Vi ste televizija koja svakako zaslužuje da se pohvali iz ugla nas uposlenih iz Centra za kulturu. Ja izražavam zaista svoje lično, a nadam se i zadovoljstvo uposlenih u Centru za kulturu, saradnjom sa vama, posebno sa uređivačkom politikom vaše televizije koja zaslužuje sve pohvale. Vi ste vjerni pratilac svih zbivanja u Centru za kulturu. Sve ono što se ovdje dešava vi prenesete građanima na obostrano zadovoljstvo. Zaista je zadovoljstvo sa vama sarađivati i ja vam želim još mnogo uspjeha u daljem radu. Očekujem da ćemo mi i u buduće na ovom nivou sarađivati. A kao prvo želim da iskoristim priliku i da čestitam sam televiziji godišnjicu i da kažem da ne samo ja ili ljudi koji su sarađivali, nego mislim da svi građani Bijelog Polja trebaju da imaju jedno izuzetno zadovoljstvo zbog rada ove televizije. Prvo, sam televizija je uvijek tu kada imamo neke i probleme i dobre programe. Televizija San je uvijek tu ako treba da predstavimo naš grad na pravi način i televizija San je uvijek tu da dođe u svako selo koje se nalazi u blizini Bijelog Polja i da pruži i pomoć i što nije nekad u njihovoj nadležnosti, ali da pomogne svi građani Bijelog Polja. Što se tiče lično mene, moram da kažem isto, da sve programe koje smo radili za zaštitu djece, za zaštitu žena, za zaštitu porodica koje su u stanju socijalne potrebe, za zaštitu građana našeg Bijelog Polja, za sve one programe koje smo htjeli da implementiramo, koje smo imali u okruženju, a nema mogućnost da to predstavimo našoj djeci, sam televizija je bila tu da nam to omogući, da nam pomogne i ja još jednom čestitam godišnjicu u nadi da će ova sam televizija doživjeti 100 godina, barem prvih. Broj 1, da čestitam jubilej. 7 godina je ipak neki period gdje se može napraviti analiza. Ja mogu samo da kažem sa našeg stanovišta da sa vašom televizijom, odnosno našom televizijom, pošto je Bjelopoljska, i imam odličnu saradnju. Vi ste televizija koja često je gost u našoj školi i mi smo bili gosti kod vas. Što se tiče saradnje, još jednom da ponovim da je odlična. Čini mi se da objektivno izvještavate, ne pravite senzacije da bi povećali gledanost, dajete prave informacije građanima, na poziv dođete, istraživački
taj rad koji je cijenjen u vašim kućama je kod vas korektan. Mislim, nije po pitanju podizanja gledanosti, nego po pitanju pravih informacija, što je korisno, pretpostavljam, građanima pod broj 1, a vama, pretpostavljam da je i vama, jer objektivno kad izvještavate imate povjerenje i građana. Evo, prvo da vam čestitam taj jubilej, stvarno ste propratili sport u mogućnostima i mnogo većima nego što ste možda i mogli. Bili ste tu od sigurno od ovih mlađih kategorija do prve ekipe. Evo, ja isto radim 7 godina ovaj posao, tako da se možda u tome neđe i moj jubilej neki. Želim da vam čestitam stvarno od srca, da nastavite ovako da radite kao što ste radili do sad. Sigurno kvalitet je tu koji potvrđujete iz dana u dan i da nas pratite kao što je bilo i do sad. Pa prvo da vam čestitam na ovom značajnom jubileju. Što se tiče sa aspekta građanina, kao građana ove opštine Bijelo Polje, vrlo sam zadovoljan sa programom televizije San. Dakle, bio sam vrlo srećan i kad se govorilo o ideji, o samom osnivanju televizije San, a ne sad posle toliko već vremena kako je prošlo, da televizija emituje svoj program. U početku možda je bilo nekih i propusta i tako dalje, međutim, kako je vrijeme odmicalo, sve to bilo bolje i bolje, bar ovako sa mog aspekta skromnog viđenja u tom dijelu. Šta mi se najviše dopada od emisija televizije San? Pa prije svega Dnevnik u udarnom terminu u 20 sati. Bilo šta da gledam na bilo kojim drugim televizijama, okrenem u 20 sati, znam da vidim šta ima novo u Bijelom Polju. Iako sam tu, tako reći, redovan gost čačije. Tako vidim da, pogotovo kako ste vi došli kao glavni i odgovorni urednik televizije San, a naravno i ranije isto vaši prethodnici bili su izvanredni, primijetio sam da dosta na televiziji vašoj defiluje mladih ljudi, što me to mnogo raduje, jer oni unose neke kreacije nove, nešto nije ono tako reći šablonski, iako ima recimo i na profesionalnim nekim televizijama tih nekih šablonskih emisija i tako dalje. A što se tiče, pomenuli ste da sam sekretar organizacije slijepih i tu sam vrlo zadovoljan, ne samo ja kao sekretar, već i predsjednik i članovi organizacije Slijepi za Bijelo Polje. Dakle, vi ste tokom prethodnih godina i otkako sam ja sekretar, a i prije toga, na jedan vrlo kvalitetan, objektivan i korektan način izvještavali o svim našim aktivnostima i mi kao organizacije Slijepih, upravo zahvaljujući vama, medijima uopšte i elektronskim i ovim štampanim, slavimo kao jedna od najboljih organizacija u okviru Saveza slijepih Crne Gore. Prvo želim da vam čestitam sedmogodišnjicu rada. Nama je 10 godina, vama 7. Sve čestitke. Mi bez vas, naročito bez vas koji ste prihvatili terminologiju osobu sa invaliditetom, koji ste mnogo propratili sve naše aktivnosti, mnogo je iza nas projekata i vi ste u svima učestvovali. Velika zahvalnost direktoru San televizije što je našo adekvatna lica sposobna da humanitarno odradi za sve organizacije osoba sa invaliditetom i to na dostojanstven i priznati način. Znači, vi nas uvažavate i kao ljude i kao sebi ravne. Zato dugujemo posebnu zahvalnost čitavoj garnituri i nadamo se da ćete mnogo godina djelovati na našim prostorima i pratiti naš budući rad. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za večeras. Vidimo se sljedeće subote sa novim informacijama. Laku noć i prijatno veče. Delicious flavor.